Srbija svojom trasom autoputeva dolazi do Kotromana i sasvim je logično i ono što je predsjednik Dodik identifikovao da je potreba da se od tog Kotromana pa do istočnog Sarajeva, potom do Sarajeva i konekcije na 5C mora napraviti bolja saobraćajnica. Ova trenutna ne odgovara nikome. Ovu trenutnu, kad se sve izgradi oko nas, vrlo brzo će početi da zaobilaze, da je ne bi zaobilazili, mislim da je predsjednik Dodik dobro uočio tu razvojnu šansu i smatram da je daleko bolje graditi brzu cestu ovom dionicom sa eventualna dva kraka, jedan koji bi išao dolinom Prače preko Pala i dalje prema istočnom Sarajevu, a drugi koji bi išao krakom preko Romanije. I to je sasvim moguće uraditi i moguće je izvesti itekako i na taj način napraviti vezu svih lokalnih zajednica koje gravitiraju ili koje su u sastavu istočnog Sarajeva i koje gravitiraju prema istočnom Sarajevu i dalje ih konektovati na 5C i naravno dalje prema Evropskoj uniji, ali svakako i prema Srbiji. Jer onog trenutka kada se uradi ta saobraćajnica, treba govoriti realno o nekim rokovima koji mogu biti između 10 i 15 godina izvođenja radova, to će biti najbliža varijanta, najbliža linija povezivanja sa Beogradom i sa Srbijom. Da ne govorimo o značaju o tome da istočno Sarajevo tom saobraćajnicom neće biti zaobiđeno, da će biti na trasi značajnih evropskih saobraćajnica, da ćemo se dalje povezati sa Evropskom unijom, ali sa istokom i jednostavno tu infrastrukturnu šansu, ako je gledamo kao razvojnu infrastrukturnu šansu, ne smijemo propustiti. Želim da pozdravim i da kažem da predsjednik je uvijek u funkciji toga i da je dobro. Na kraju krajeva, zašto ne reći da je dobro da i turski investitori su zainteresovani da grade tu stvar, jer to su projekti koji ne poznaju nikakve barijere, ni vjerske, ni nacionalne, ni religijske, ni bilo kakve. To su projekti koji isključivo imaju ekonomski interes i interes rasta i razvoja država, lokalnih zajednica i naravno samim tim ljudi.